Pa budžet grada će vrlo brzo biti usvojen za narednu godinu, pa će se onda i vidjeti detaljno šta, kakvi su planovi gradske uprave. Ono što sada znamo i što je gradonačelnik više puta isticao, svakako jeste početak izgradnje otvorenog bazena ovdje blizu nas na lokaciji Senjak. Projektna dokumentacija za to, koju nismo mi radili, već firma iz Niša, je završena, dakle dozvole su sve dobijene i mislim da gradska uprava opredeljuje novac i ove i naročito sljedeći tamo 22. godine da se ta investicija u tom nekom periodu i okonča. Mi kao preduzeće smo izradili i ovi ranijih godina mnogo projekata koji su spremni, da tako kažem, za realizaciju. Sigurno ono što je bitno i što bih istakao kao neke kapitalne investicije svakako jeste izgradnja nove zgrade hitne pomoći, projekat koji je završen nedavno, nekih 103 miliona je, da kažem, procenjena vrednost te investicije. Sve dozvole su dobivene i, kažem, grad može tim projektom da aplicira, naravno, za dobijanje sredstava u nekim fondovim ministarstvima. Trenutno radimo idejno rješenje za projekat, idejno rješenje projekta izgradnje doma za stare, također jedan kapitalni projekat i kapitalni objekat. Očekujem da sljedeći godin taj projekat mi završimo i da, naravno, se kasnije vidi kakve će biti realizacija, odnosno finansiranje tog projekta. Prošle godine, samo da se podsjetimo, radili smo projekat za rekonstrukciju doma vojske. Vidjet ćemo, ova godina je bila, da kažem, trebalo da se realizuje taj projekat preko Ministarstva financija ove godine, međutim, vjerojatno zbog ove situacije se sa time zastalo. Mnogobrojne projekte za uređenje puteva, trotoara, ulica u selu i gradima također su gotovi. Verujem da će se nastaviti sljedećih godina sa ovim uređenjem prostora oko stajnih zgrada, dakle uređenja parkinga, tako da verujem da nas puno posla čeka i narednih godina. Ono što je, kažem, meni posebno bitno jeste da grad Pirot u ovom trenutku ima sigurno nekih stotinak projekata koji su spremni za realizaciju u narednim i u nekim narednim investicijnim godinama. I za kraj, radi sama organizacija rada u preduzeću u doba korone? I mi smo se, kao naravno, i svi prilagodili tom stanju. Nama, na svu sreću, priroda posla omogućava da je moguće organizovati rad od kuće, pa smo tako, dakle, i u onim prolećnim mjesecima, u tom nekom prvom talonsu i evo sada u ovom trećem ili koji već po redu organizovali, dakle, djelimično rad od kuće. Naravno, ljudi koji su iz nadzora, oni su onako na otvorenom prostoru, tako da smo nekako ipak uspjeli da to iskombinujemo i nije se osjetilo, naravno, u nekom poslovanju. Naravno se da se nije osjetilo ni u realizaciji investicija. Svi se nadamo da će ova situacija se smiriti, da ćemo sljedećih godina koliko toliko moći da se vratimo u neku normalu.